Znači, pa prošle godine je kod publika kada je nokautiran Zeko Dvizanina Đulovića. Ovo ove drugog runa ove godine u Mrevićima. Ja budem sa ima, ja ću da nam dođe sa prijeli, da nam stavim. Zeko, Jasmin, Hasanović, Lihorka, Braća, Gitić. Ovo je sa Bibićom bu. U snagu 20. Augusta, Lihorka je pobedio svog protivnika. Zeko isto dobio bez borbe svog protivnika. Došao je, danas kažu Gutići i Hasanovići ovdje u Boriku, došlo je za totalni obračun. Lihorka od Muhameda i Tarika Gutića, od braće Gutića, kako hoćete. I Zeko, Zeko od našeg dragog prijatelja Jasmina Hasanovića. Mam
namazo, namazo! Eki ga Zeko. Gledaj kako gleda na ispjevač. Selam, brate, selam. Evo u borbi, evo sudara, Lihorka od braće Gitić i Zeko od Jaska Hasanovića vode tešku ugorčenu borbu. Sedma udarna borba od današnjeg programa. Čuvajte se, čuvajte se, gol sam. Jopijem, moram uvrati, pomjerite se nekoliko metara unazad od sagrađene arene. Roditeljima, pogotovo jedan savjet, čuvajte seba, čuvajte posebno svoju djecu. Gornji ili Lihor? Gornji ili Lihor? Mislim da Lihor to je. Da ovaj brat i da ostak ga slobo ima će mi Zeko stavno. A Zeko ne će Zeko. Ma dobro je zemlja, ja su. Puno vas je oreni. Puno, puno. Hvala vam svoj pravo. Jari! Sve lijevi. Tako ga učio. Što stani? Ome se povijio se na olovi. Vidio se. Pa da ima jednog garala, muči ga nešto. Znaš da kažem i Mjero, kud ga nije udario dva put onaj prisko. Što? Skud? Kad li viš onda što bi uradio? Kada ovo je samo ga malo čuhnuo ga ono na ljutio. Ja, čestito ga. A vidio me je... Mjero me zvao. Poslije. Oh, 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 Milina gleda. Milina kako žica mora. Milina brnula. Niko! Poznavajući Lihorku, poznavajući Zeku, oni znaju dušinske bore voditi, znaju udariti rogom i desnim i lijevim. I ovdje može vrlo lako odlučiti kondicija. Pa ja vas, publiko, molim s ovom mjestu, možda jedan aplauz za njih. Ajmo, jedan veliki aplauz za ovu borbu. Lihorka napada! Vraća se Zeko! Vraća se Zeko! Podapljamo sam sebe! Neće potučati ovdje turistička destinacija Gornik iz Stroženica! A ja sam strašio se. Umri, evo, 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 što su rekli analitičari ovog sporta kad su pitanju bikovi vodači pravi, zaista prava čuda. Zeko! Braća Gutić! Zeko!
sa plinu. Nekom sam odvor. To je dobro. Ajde! Dobite vam reka. Ja znam da je publika umorna od aplauza, miloj aplauza na svim stranama u posljednje vrijeme, ali kažu, traže vlasnici, traže braća Gitić i Jaska Hasanović, samo jedan aplauz za ovu moru. Dajte im podrške. Tako je, draga moja publika. Jasko! Ajde! Jasko! Jel vam deo iz Zenice? A jesu, nadjeli ime. Ajde! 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 Moreno ti je on, ali ho. Tek se prva runda završi. Čekamo drugu. Za sljedeću borbu neka budu spremni Feral Samir Karahodić, Pribitković i Njesto i Šećerko, naš dragi prijatelj Osman Karahometović, Radina Kodbanovića. Poslije pauze mu radif i počinje. Vođite ako mogu da 25. nedelju septembarskog dana svi u Varu i selu na pravi spektakl Teperić i veliku, veliku šampionsku koridu. Vala i studarni Vormi režirao, kreirao sastavio Admira Pandić zajedno sa svojim prijateljima. Ja ću vam reći samo udarna borbe koja najviše košta, Hitko dolazi sa svojim šampionom Grmeća, tajkunom iz Sanice i daje Pučković, ide na poraženog Putalja Semir i Omer Kasulović. Zatim druga udarna borba, Mrgud, Muhamed Hanko Lapanjeć i zazivar Zeko Samir Okić. Zeko! Sa borba, dolazim. Šampion, Peral, Kravice, Martine, Batiste iz Usobače i Peral, Braće, Begić, Vanovi selo. I još dele strašni borbi, od 10 sati, bogat kulturno zabavni program, Braća Hodići i Dženeta Halić. Voditelj programa moja je Malenko, Zajim, Sale, Toj Sale, dobro došli u Vanovi selo. 25.09. Imao je dobijenu borbu, ali eto, na kraju je bio poražen. Ja bio.
Pa sam rekao da Jasmin nastavi sa svojim Zekom, ne bi nas žrtvu dovao će potvrđeno i 13. augusta koji je ostao iz 12. olovskog lukova kada je išao na šampiona Bosne i Hercegovine medalju od Habiba Bilića. Bilo je to zanimljivo vozba, ali gledat ćete izbornu televiziju i YouTube kanal pa vidite, vidjet ćete i tu borbu. Hoće ovdje pobijediti danas, vraćamo se Elvinu Muskanoviću, njegovom sinu Lidu, Lihorka. On je lisac. Odvraće Gutić i Zeko, Jasmin Hasanović. Ovdje su bitna tri boda. Ajde, ja sam ovdje boli i gledaj. Ko pobjedi? Lihorka je poremećen. Pa ja što je? Poremećen je da mu odmah. Dotreća glava. Pa dvojicu pobjedio. Uvijek ono za sve karera. To je ovo, to je ovo. To bi je baš smagaš. Odbačeno je gleda sad. Ovo je trinke. Šta je? Kaži su pobjednike. Pobjednik je Zeko, Jasmin Hasanović, pozdravite ga publiku još jednom velikim aplauzom. Lihorka je pružio dobar otpor, možda se očekivalo da bude